Izvjesno je da će naredne godine doći do povećanja plata u Republici Srpskoj, potvrdila je to ministarka financija Zora Vidović. O modelu koji bi trebalo da obezbjedi pravičnost pri povećanju plata radnika u oblasti visokog obrazovanja, danas su razgovarali ministar Srđan Rajčević i predsjednik granskog sindikata Dragan Gnjatić. Analize Ministarstva financija pri izradi okvira novog budžeta potvrdile su da ima prostora za uvećanje plata. U ovom času nije poznato koliko će ono iznositi i na koji način će veći budžet za plate biti raspodijeljen. Mislimo da će biti povećanje plata i radimo na tome. Imamo određene proračune koji govore otprilike koliko je to uvećanje budžeta za iduću godinu. Okviran model izvjesnog povećanja plata određen je u oblasti visokog obrazovanja i poboljšanja studentskog standarda. Definisano je to na prvom u najavljenom nizu sastanaka resornog ministra i predsjednika granskog sindikata, koji bi nova rješenja trebalo da usaglase do 1. januara. Ne dolazi do povećanja cijene rada nego izmjene platnih koeficijenata i oni će se kretati u nekom progresivnom smislu da će oni koji sada imaju najniža primanja zapravo dobiti najveće povećanje, oni koji imaju sada najviše primanja dobit će niže povećanje. U narednom periodu ćemo intenzivno sarađivati, dogovarati se, razgovarati, iznositi argumente i tražiti najbolja moguća rješenja, najpravičniji način raspodjele tih sredstava. Dodatna sredstva za budžet prema riječima ministarke financija neće biti obezbijeđena povećanjem PDV-a, jer povećanja te poreske stope u dogledno vrijeme neće biti. Jedan od izvora moglo bi biti izmirenje duga koji federacija ima prema Republici Srpskoj na osnovu raspodjele indirektnih poreza. Vlada federacije, vlada Republike Srpske, u ovom momentu radimo predloge sporazuma kako bi i taj problem razriješili. Nadam se da ćemo ga ubrzo razriješiti. Vidovićeva je istakla da nije tačno da je vlada razmatrala mogućnost prodaje Elektroprivrede Republike Srpske.